Smatram da ovako i slično rješenje treba tražiti u novom zakonu o povoljnijem penzionisanju. Varijante o kojima je govorio gospodin Nadarević mogu doći u obzir i treba ih praktično imati u vidu novi zakon o povoljnijem penzionisanju. Praktično su sve kategorije boračke sebe našle u određenim zakonima, a najbrojnija kategorija demobilisani borci su bez prava. To je činjenica. Šansa je u novom zakonu o povoljnijem penzionisanju, u što ne sumnjam.